lagao, prevario i na kraju obećao više nego što mogu dati. Klonite se onih koji puno obećavaju, lažu i varaju, jer znate kako ćete završiti. To je samo pouka. Dozvolite mi samo, neću dugo, vidim da ne mogu zadržati vašu pažnju. Molim vas, samo da vam kažem, ja sam Ferit Džaferović, kandidat na rednom broju 4 liste penzionera i za gradsko, naravno, vijeće. 40 godina sam radio u državnoj službi i kao državni službenik na odgovarajućim i rukovodnim funkcijama nisam mogao biti član jedne političke stranke i partije i tek 2011. godine kada sam penzionisan ukazala mi se prilika i svoje intelektualne i druge sposobnosti sam stavio na raspolaganje stranci penzionera čiji sam član ostavio danas. U međuvremenu sam bio i vijeći i vjerujte mi, ali sada ozbiljno pričam, ne lažem i ništa ne izmišljam. Nisam imao namjeru da se ponovo kandidujem, ali su dva razloga koji su opredijelili moje ponovo kandidovanje. Prvi je da dovršim započete moje inicijative koje su u vrijeme moga rada u općinskom vijeću prošle glat, a one su od kapitalnog značaja. Da one dobiju svjetlo dana, jer kad ja nisam dobio nastavak, nisam dobio vaše povjerenje, o tim mojim kapitalnim investicijama niko više nije ni vodio. Drugi razlog, zbog koga sam izborao, ali razloga tu među vama, jeste što već dugi niz godina sam u vrhu stranke gdje učestvujem u političkom profilisanju najvišeg organa kao član glavnog odbora stranke penzionera umirovljenika Bosne i Hercegovine. Na kongresu stranke krajem prošle godine glatko sam osvojio novi mandat i bit ću aktivan ako mi Bog da me zdravlja i zdravlje služilo da i u naredne 4 godine dadim svoj doprinos. Molim vas, neću dalje, ali izađite obavezno na izbore i glasajte po savjestu. Hvala vam. I za kraj ovog oficijalnog dijela predstavit ću vam se nosilac liste stranke penzionera umirovljenika grada Zavidovića i predsjednik te stranke, gospodin Muhamed Mahovac. Jesme, djed i bijika, zavednika na hranu, pa sam malo veći. Dragi moji penzioneri prvenstveno, a onda ostali, lijepo vas pozdravljam, sve prisutne ovdje. Vidim da ste nestrpljivi, neću ni ja dugo. Tema na koju ja inače držim govore na ovim našim predizbornim skupovima je organizovanje penzionera, kad je u pitanju stranka penzionera i učešće u vlasti na svim nivoima. Da ne bih ja ponavljao svoje priče sa održanih skupova i ono što inače imam običaj da govorim, samo ću reći dvije riječi o sebi, pa ću vam pročitati jedan članak jednog vrsnog novinara koji je prvi u svih novinara koji postoje u federaciji napisao izvrsnu kolumnu o penzionerima. Kao što je rečeno, ja sam Muhamed Mahovac, inače moji korijeni su sam Ramovlja, sam Mednjika, po profesiji pravnika, inače u životu sam radio svašta i doškolovao se kroz život. Mnogi mladi koji stariji znaju još iz 90. i 91. iz organizacije otpora, jer sam bio jedan od zaduženih za ove prostore. Molim vas da ovaj članak pažljivo saslušate koji ću pročitati, jer odnosi se na nas. Naglašen je kao članak i ovako piše: Bosna Info, novinar, vidjet ću ima kasnije ime, kaže: oni su vojska najjača. Zašto penzioneri na izborima ne ruše vlast koja je loša i ne glasaju za svoje kandidate koji bi mogli biti u svim vladama?
Mogli bi pitat, ali ne budu. Što bi Šemca rekla u opada. Kaže, u Bosni i Hercegovini piše novinar Misa Cviko. U Bosni i Hercegovini penzionera je zaista mnogo. U federaciji 450.000. O RS-u neću pričati, tamo ima oko 230. Saberemo li te brojke, kaže, dobijemo 450.000 ljudi koji imaju pravo glasa. I sad slušajte. Toliki broj članova nema ni jedna stranka, nikakvo udruženje, niti organizacija, ali fudbalski klub navijača. Ozbiljna je to brojka, mnogima nedostupna, koja bi, pretvorimo li to u glasove na izborima, ne samo pogurala nekog načelnika općine, nego bi bila u stanju da svake 4 godine promijeni, pazite ovo, kompletnu vlast. No, kaže, to se u Bosni i Hercegovini nikad nije desilo. Nije se desilo da se penzioneri udruže, nažalost, i da sa svojom strankom penzionera uđu u vlast i učestvuju u njoj. Stranka penzionera postoji odavno, ali je nema vlasti. I postavlja pitanje zašto. Pa zato... Zato jer penzioneri po navodnim znacima ne vjeruju svojim nego tuđim očima, pa se opredjeljuju za one druge koji kao nešto nude bolji život, veće penzije, da bi se sve svelo na trku oko fotelja, službenih automobila i enormne plate u jednom, ali dobro bi bilo ako ikako može u 2-3 mandata. E to i mi dajemo, penzioneri. Tako mnogi od mladih ljudi postaju penzioneri radijeći i živeći na državnim jaslama zahvaljujući penzionerima, od općinskih vijećnika do kantonalnih činovnika, ministara, predsjednika i podpredsjednika, a da ništa za te svoje silne mandate nisu uradili za narod, pa i te penzionere koji su i godinama listom davali glasom. Pa i kada dođu u situaciju da pregovaraju sa vladarima o visini uvijek malih penzija, ponašaju se snishodljivo, nisu uporni svojim zahtjevima kao da jedva čekaju da im se kaže, e za vas trenutno nemamo dovoljno novca, ili ono, ne postoji zakonsko rješenje kao što je sad bilo, ili zakonsko uporište da se penzije sad baš povećaju. Kako to da penzioneri ne vide da su najjači, da su vojska najjača, najveći su i da svake ove godine, sve ove godine propuštaju da se njihovim životima ne bave oni sami, nego neki drugi, nekad mlađi, nekad stariji, koji gledaju samo sebe. Samo još malo strpljenja, evo brzo ću ja završiti i onda ćemo svirati i pjevati. Svjedoci smo svakakvih izbora, pogotovo općinskih, na kojima je uvijek manja izlaznost birača, da su općinska vijeća ulazi i sa par desetaka glasova. Zar je moguće da penzioneri ne mogu da se dogovore pa da podrže svoje autohtone kandidate, izađu na izbore, zaokruže njihovo ili njeno ime i onda kada kandidat uđe u vlast, tad jedino tad imaju direktnu vezu sa onima koji odlučuju o visini koeficijenata za obračun penzija, liječenju, bodovima, povećanjima itd. I ovako to traje decenijama. Penzioneri to rade decenijama. Prepušteni su po navodnim znacima vukovima koji ih koriste u predizbornim kampanjama kako bi dobili njihove glasove, ubijajući tako ovi drugi svoje potencijalne političke protivnike, a i penzioneri. A penzioneri, njih eto, 451.000 u federaciji, mogu svaki put da odluče ko će sjediti u federalnoj vladi, u federalnim parlamentima, a na kraju krajeva sa penzionerima iz RS-a, ko će sjediti u vijeću ministara. Penzioneri to mogu. I u svim mogućim kantonalnim vladama, u općinskim vijećima, a penzioneri to ne radi. Samo ih treba, kaže novinar, samo ih treba ohrabriti da vjeruju svojim, a ne tuđim očima.
završen. I ta. Članak, autor je Misa Cvijko. I hvala vam na ovom članku. Prvi novinar koji je ovako nešto objavio Stjepanu Kancu. I zato ću ja samo još da dodam dvije, tri rečence. Ljudi moji, dosta je bilo da mi poklanjamo vlast drugima. A možemo, u najmanju ruku možemo imati dio velikog kolača u vlasti. Evo sad na ovim izborima u općinskom vijeću. Mi u općinskom vijeću da pola penzionera glasa, a ima nas 5000 u Zavirići, da pola penzionera glasa za stranku penzionera, imali bi 5-6 vijećnika. Znate koja je to snaga? Bez nas se ništa ne moglo vratiti. Svi bi nas molili za usluge, da proguraju nešto što oni žele i tako dalje. I još malo, mnogi to ne govore, pucaju se upusa, oni se bore za narod. Mi kažemo, borimo se za penzionere, a onda za narod. Ali, i to je laž, kad kažemo za narod. Pazite, politika je interes. Politika nije borba za narod. U stranke se udružuju interesne grupe. Znači, ljudi koji razmišljaju isto, bore se za iste interese. Učestvuju na izborima, biraju svoje predstavnike u vlasti, da bi u vlasti preko svojih predstavnika ostvarivali svoje, a ne narodne interese. To je poštapalica kojom se služe svi. I slobodno ću odgovorno reći, lažu svi. Svi su tamo radi ostvarivanja svojih zajedničkih, znači na nivou stranke, a onda lični interesa. Da ja sad ne nabrajam. Znate mi svašta šta se dešava u parlamentima, općinskim vijećima i tako da. Dajte prenesti komšijama, prijateljima, jaranima. Dajte, okrenite se stranci penzionera. Dajte glas stranci penzionera. Evo odavde imate 3 kandidata. Poklonite glas svojim ljudima, svojim kandidatima. Budite lokal patriote. I dajte da pokušamo da uđemo u vijeće, da budemo značajan faktor. Ono najmanje što treba u vijeću je da imamo da se obezbijedi javni gradski prijevoz za penzionere koji će biti besplatan. Za sve penzionere. Da ona iz Rinice ili ne znam, iz Maoče, vi iz Haljerovića, onaj gore iz Bajvata, ne plaća 20 maraka ili 10 maraka da dođe u čašiju doktoru Pomijekovi i tako dalje. I to ćemo prvo pokrenuti, a onda da ne govorimo o liječenju, lijekovima i tako dalje. Ja vam se zahvaljujem, još jednom vas u ime stranke penzionera pozivam, okrenite se svojoj stranci i vidjet ćete šta će se desiti. Posle toga, ako ojačamo i ako budemo imali dovoljan broj svojih predstavnika u vijeću, bit ćemo poštovani, bit ćemo uvažavani i pitat ćemo se mi hoće li se donijeti neka odluka ili neće, a donijet će se ukoliko se donese i nešto što je vezano za penzioneri, što će doprinijeti dobrobiti penzionera. Hvala vam lijepo, ne vas više zadržavao i za penzionere, za stranke penzionere. Hvala vam. Ja kao domaćin svima se zahvaljujem na dolasku. Zahvaljujem predsjedniku Muhamedu Mahovcu i ostalim koji su govorili, kandidati koji su na našoj listi. Selamim našeg kamermana Purića, youtubera, i pozivam Seju, naše profesionalca, da nam idemo kolo, idemo. Nemoj me putat, eto me, ja sad ne pozivam, eto me odmah.
su pješočasti i kozafer Imanović i čovanica, jedna čovanica. Hvala za mene, za sve penzionere. Evo čovanica. Thank you.